Delegacija zvaničnika iz Federacije i RS-a, ali i predstavnici udruženja žrtava, položili su cvijeće u Potočarima kao odgovor na obilježavanje 9. januara. Brojni zvaničnici posjetili su memorijalni centar Potočari i odali počast žrtvama genocida. Denis Bećirović je poručio da je obilježavanje 9. januara uzaludni pokušaj negiranja ustavnopravne činjenice da je bosansko-hercegovački entitet RS administrativno-teritorijalna jedinica unutar nezavisne, suverene, nedjeljive i međunarodno priznate države Bosne i Hercegovine. Ustavnopravne činjenice su vrlo jasne. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je donio konačne i obavezujuće odluke. One se moraju potpuno poštovati. O tome nema rasprave. To je neustavni dan i u vezi sa njegovim nelegalnim obilježavanjem treba da reagiraju nadležne pravosudne institucije i agencije. Na kraju želim još jednu stvar vrlo jasno naglasiti, a to je pitanje kontinuiteta. Kontinuitet ima samo država Bosna i Hercegovina. To je vrlo jasno propisano Ustavom Bosne i Hercegovine. Političari su razgovarali sa predstavnicima udruženja Pokret majke, enklava Srebrenica i Žepa i udruženja žrtava i svjedoka genocida. Ćamil Duraković je istakao da se nalaze na mjestu onoga što je uslijedilo nakon 9. januara 1992. godine. Mi smo danas ovdje, da budem iskren, u organizaciji majke Srebrenice i memorijalnog centra došli da damo apsolutnu podršku inicijativi majke Srebrenice i nalazimo se na mjestu koje je možda i najveći svjedok onoga što je uslijedilo nakon 9. januara 1992. godine. Ako išta može posvjedočiti, to su ovi nišani u mezarju ovdje u Potočarima, da ta ideja koja je tada proklamovana je u stvari kulminirala i završila na kraju najvećim zločinom koji se može počiniti protiv čovjeka, a to je genocid. Pored brojnih zvaničnika, i Ramiz Salkić je poslao poruke iz Srebrenice, kazavši da 9. januar treba postati dan sjećanja na sve žrtve. Ono što je važno da mi činimo, imajući u vidu činjenicu da vlasti u ovom entitetu insistiraju na obilježavanju ovog datuma, da u budućnosti 9. januar postane dan sjećanja na sve žrtve koje su nastale kao posljedica odluka 9. januara i provođenja udruženog zločinačkog poduhvata kojeg su proveli tada vođe pobunjenih bosanskih Srba, a kasnije presuđeni ratni zločinci za genocid, za kršenje međunarodnog prava i za teške ratne zločine. Munira Subašić poručuje da je za majke Srebrenice danas dan žalosti, te kao dokaz da svijet od genocida u Srebrenici nije naučio ništa novo, jesu i sukobi u Ukrajini i Gazi. Za nas majke je danas dan žalosti, jer 1992. godine 9. januara donešena je odluka da mi imamo ovo mezarje, da imamo naše šehide, da ne imamo svoje sinove, da ne imamo svoje muževe, da mnoge majke žive same. I to je bio projekat velike Srbije, do duše pomognut svijetom i Evropom. Da je svijet i Evropa nešto naučili, danas ne bi gorila ni Ukrajina, ni Palestina, ni Irak, ni Sirija, ni mnoge druge zemlje. Prisutni su položili cvijeće na mezarju memorijalnog centra u Potočarima, koji je stravična posljedica politike onih koji danas proslavljaju nezakoniti dan bosansko-hercegovačkog entiteta RS.